Kompanija Dunav osiguranje kao lider na tržištu osiguranja u kontinuitetu ispituje tržište i osluškuje potrebe klijenata i nastoji da odgovori zahtjevima osiguranika. Tako je od prošle godine uvedena nova vrsta paleti naših proizvoda dodat još jedan proizvod dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja, a to je dobrovoljno zdravstveno osiguranje za slučaj oboljenja od raka, odnosno Cancer Protection. Zdravstveno osiguranje pruža pokriće većini troškova lečenja, međutim neki troškovi lečenja nisu pokriveni obaveznim zdravstvenim osiguranjem, odnosno u slučaju kada dođe do oboljenja, porodica bude, da kažem, izložena dodatnim finansijskim troškovima u smislu gubitka prihoda obolelog, u smislu troškova smeštaja, ishrane, lečenja u drugim gradovima. Po svojim karakteristikama, Cancer Protection je nova generacija osiguranja za slučaj težih bolesti. Sveobuhvatnom analizom se došlo do podataka da uzrok šteta kod osiguranja za slučaj težih bolesti nakon 10 godina od uvođenja ove vrste proizvoda na tržište se odnosi na rak. Iz tog razloga je uveden ovaj novi proizvod koji zapravo podrazumeva jednokratnu isplatu osigurane sume u slučaju da osiguranik tokom perioda osiguranja prvi put oboli od raka, odnosno da mu se tokom perioda osiguranja postavi prva dijagnoza raka. Takođe, omogućeno je i pribavljanje drugog lekarskog mišljenja koje se odnosi na postavljenu dijagnozu raka i način lečenja, a sve to u saradnji sa kompanijom MediGuide. Kompanija MediGuide je kompanija koja je preko svojih jedinstvenih odnosa sa svetskim medicinskim centrima razvila program drugo lekarsko mišljenje. Osiguravajuće pokriće obuhvata različite vrste invazivnog i neinvazivnog raka, što je konkretnije definisano uslovima osiguranja koji su dostupni našim osiguranicima kako preko naše internet stranice, tako i direktno, znači, kada dođu kod nas da se upoznaju sa ovim novim proizvodom konkretnije, da tako kaže. Dijagnoza raka mora biti postavljena od strane nadležnog lekara određene specijalnosti i potvrđena histopatološkim nalazom. Postojanje prethodnog zdravstvenog stanja je osnov za isključenje obaveze osiguravača, odnosno naše obaveze, a sve to u smislu da bolest mora biti dijagnostifikovana nakon zaključenja ugovora o osiguranju.